Dobro, evo nas u novom zadatku. Sad imamo ovako jedno električno kolo. Treba odrediti ekvivalentnu otpornost između tačaka A i B. E sad, kako se ovo radi, a sve otpornosti su iste? Radi se tako što se ovo izostavi, ali sad ćemo dokazati zašto. Ajde čisto da vidimo, kad ovaj ne bi postao, šta bi se desilo. Znači, imamo sada ovdje tačku A, ovdje imamo R1, ovdje sada imamo R4, ovdje imamo sada tačku B i ovdje imamo sada R2 i ovdje imamo sada R5. I sad ovo su mi te famozne tačke. E sad, šta je problem? Šta se zapravo dešava? I odavde do ovdje imam istina, pošto ovo je sad ovo paralelna veza, a ova dva su od otpora jednaka. Znači, svi otpori su jednaki. Onda znam da bi ovdje pola, onako je struja I, pola bi išlo ovdje I kroz 2 i ovdje bi išlo polo I kroz 2. Pošto su jednake otpornosti sve. I onda, pošto bi ovdje bio isti pad napona kao i ovdje, isti pad napona kao i ovdje, između ovih dve tačaka potencijal je isti. Što znači da ne postoji razlika potencijala odavde do ovdje. I onda ovaj R3, koju god ima onu otpornost, on ne ulazi u ovo kolo zato što ova četiri otpornika su jednaka. I onda razlika potencijala između ove dve tačke ne postoji. Tako da posmatramo ovo kolo kao da ni nema R3, jer ovdje u ovoj konkretnoj situaciji ne bi tekla struja jer ne postoji razlika potencijala. I onda ovaj nije na nekom naponu, jer je simetrično kolo, zato što su sve otpornosti jednake. Znači, ovdje bi bio isti potencijal kao i ovdje, i pošto nema razlike potencijala, onda neće doći do protoka struje u ovoj grani. Bio je takav zadatak sa kondenzatorom, tamo ne bi bio, tamo nema razlike potencijala, nema napona, pa nema naelektrisanja na kondenzatoru. E sad, samo ovdje nema struje. I onda, posmatram čvorove, ova dva su u rednoj vezi i ova dva su u rednoj vezi. Znači, to je R1 4 jednako je R1 plus R4, to je 1 plus 1, to je 2 ohma. I onda imamo R2 5 jednako je R2 plus R5, to je 2 ohma. I onda će biti paralelna veza, onda imate RAB. Znači, ova se spoja 1, spoja se 1. Imate paralelnu vezu između dve tačke. To je R1 4 puta R2 5 kroz R1, 4 plus R2, 5. I to je onda jednako 2 puta 2 kroz 2 plus 2 i to je 1. 4 kroz 4 je 1 ohm. Znači, otpornost je 1 ohm. E, to je tačno. Vidimo se u sljedećem zadatku.